Prije puni 25 godina Brod je oslobođen od hrvatsko-muslimanskog neprijatelja. Sjećanje na tragične, ali velike događaje još su svježi kod svakog borca, danas veterana koji je učestvovao u oslobađanju. Među njima pronašli smo ženu borca Vesnu Drugović, koja kaže da joj je današnji dan prije 25 godina bio nešto najljepše. Meni je najteži dan bio Ilina. Lično meni je bio najteži dan Ilina. To je drugi. Zašto? Zato što tad najviše momaka poginulo, najviše ih stradalo taj dan. Najviše. Gore su u dom zdravlja dovožen, ne znam nija koliko je momaka dovežen. I od Vučijačke brigade, i od Krnjinske brigade, i od Brodske, i sa svih strana. Brođani su na ovom mjestu proveli više od 2 mjeseca bijući najljuće bitke za slobodu. Za to vrijeme izgubili su 19 boraca, preko 100 ih je ranjeno, pamti komandant jedinice Nenad Miličić. Ovdje ovo mjesto koje ste vi vidjeli, vidim da ste to snimali kamerom i meni drago, je mjesto gdje su Brođani sa svim drugim koji su ovdje učestvovali proveli ni manje ni više nego 74 dana. 74 dana je bilo zaista velike istinske borbe, želje i htjenja da ovdje izdržimo i da stvorimo uslove svim drugima i da zajedno u akciji pod komandom generala Lisice uđemo u Brod i da konačno 6.10. kažemo da je Brod, naš Brod, srpski Brod, slobodan grad. 25 godina kasnije, koliko plove slobodom, svojim saborcima, kojih je iz opštine Brod preko 240 poginulih, minutom ćutanja, parastosom, polaganjem vijenaca i postrojavanjem počasnog voda udruženja potomaka veterana, odali su počast u znak sjećanja na ovaj veliki dan. Velika me čast da danas mogu da prisustvujem i da sam kao načelnik opštine u prilici da pozdravim ove veterane, ove sjajne ljude koji su iznijeli rat i koji evo nalaze snage da se druže, posjete ovo mjesto, ovo historijsko mjesto, mjesto odsudne borbe i borbe za našu opštinu i za grad Brod. Ovdje danas nema jednog sjajnog čovjeka, generala Lisice, koji je počasni građanin opštine Brod. Brođani ogromno priznanje odaju generalu Slavku Lisici, pod čijom komandom su ugledali slobodu. Na njegovoj spomen bisti, centralnom spomen obilježju u centru grada, također su položeni vijenci.